Principi aprilskog paketa jasni, jedan predsjednik i dva zamjenika predsjednika. Izbor predsjednika vršio bi se u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Mi smo rekli da je to jedna od mogućih varijanti da se vratimo, ako se ne može riješiti pitanje, da se vratimo onome što je uređivao aprilski paket, ne tvrdeći da je to rješenje, nego da se i o tome može razgovarati. Čak recimo u nekim ovim bilateralnim razgovorima čuli smo od predstavnika pojedinih političkih partija da su i oni spremni da pričaju na tu temu kad dođe vrijeme za to. Ja ne znam ni jednu državu u Evropi koja ima kolektivnog šefa države, ali evo recimo mi smo prihvatili kao normalnost da imamo kolektivnog šefa države koji se sastoji od tri člana koji ne mogu malte ne da bore u istoj prostoriji oko nekih, zbog nekih dekorativnih problema. To prihvatimo kao najnormalno, pa to je logično. A znači mi predlažemo da imamo jednog simboličkog predsjednika države. Među kriterijima BH bloka našli su se i uspostavljanje Ministarstva za kulturu i sport, poljoprivredu te drugih koji su, kako navode, jedini legitimni aplikant za sredstva iz evropskih fondova. Nas čeka milijardu eura u Evropskoj uniji ukoliko imamo Ministarstvo za poljoprivredu i proizvode životinjskog porijekla. I sada tražiti to je utopija, a ne uzimati taj novac od Evropske unije u zemlju u kojoj 30% stanovnika živi u siromaštvu ili na rubu siromaštva je normalna stvar. Kada je riječ o popuni Doma naroda, iz BH bloka su najavili da će uputiti apelacije Ustavnom sudu BiH zbog odluke CIK-a o popuni Doma naroda, kojom je ističu brutalno prekršen Ustav i odbačena primjena popisa iz 1991. godine. Članovi Centralne izborne komisije su se vodili političkim ciljevima, bili su motivirani da idu na neko kompromisno pravno rješenje, ali Ustav, dakle poštivanje Ustava jedne zemlje ne podrazumijeva niti ne prepoznaje bilo kakve pravne kompromise. Dakle, ustavne odredbe podrazumijevaju da ih primjenjujete u cijelosti. Dakle, apelacija će biti predate onog trenutka kad budu gotove, odnosno onog trenutka kad bude objavljeno uputstvo. I, dakle, mi sad znamo da je uputstvo doneseno nekakvim kanalima, smo došli do njega, valjda treba da bude objavljeno negdje da bi se protiv njega moglo izjaviti apelacija. Apelacije Ustavnom sudu BiH podnijeće Željko Komšić kao ovlašteni apelanta, a apelacija će biti upućena i Ustavnom sudu Federacije.